Sve što možeš, ti mogu i ja. Jedino tako znaš da razgovaraš. Bravo. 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 Aj krenimo. Treba još ovo psihičke ovoj devojke. Koje devojke? Koje devojke? Koje koga prijatno? Koje koga prijatno? Koje koga prijatno? Koje koga prijatno? Hoću toku noću, samo ti meni. Ajde! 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 Pogledaj kako si nakazao, 120 kilograma, tako pogledaj. U čemu si ja zaljubila?